Međunarodni dan bijelog štapa obilježila je Međuopštinska organizacija slijepih u Derventi, a koja djeluje na području tri opštine Brod, Vukosavlje i Derventa. Predsednik Međuopštinske organizacije slijepih, Đorđo Nikolić, kaže da ovo udruženje broji između 75 i 80 članova i da su u pitanju uglavnom ljudi starije populacije, te da je na svu sreću mlađeg naraštaja što manje. Nikolić dodaje da u udruženju posjeduju i zvučnu biblioteku za slijepa i slabovida lica i narezane su knjige na zvučnoj tehnici e, gdje slijepa lica mogu da maksimalno koriste znači, tu, tu literaturu. E, imamo kancelariju ovdje znači, e, gdje nam radi tehnički sekretar, a to opet zahvaljujući razumijevanju naših e, e, lokalne zajednice, pogotovo načelnika opštine sa njegovim saradnicima. Znači, imamo izuzetno dobru saradnju i sa Zavodom za slijepe, Centar za djecu i omladnu o materijalnom razvoju. E, centar socijalni rad, dom zdravlja, tako da e, uz njihovu pomoć e, naša organizacija može da funkcioniše dosta dobro. Na obilježavanju dana Bijelog štapa održano je i kratko predavanje na temu Bijeli štap Moj vodič koje je prezentovao Vladan Popović, direktor Zavoda za slijepe budućnosti iz Dervente. Meni je pripala čast i zadovoljstvo da prezentujem i da odradim jedno predavanje koje se tiče o mogućnosti učenja samostalnom kretanju slijepih slabodih lica i korišćenju sredstava i pomagala koje to ovaj kretanje jel, podpomažu i obezbjeđuju. Zamjenik načelnika opštine Derventa Siniša Jeftić kaže da je ovo prilika da se pored životnih porazgovara i o problemima u samostalnom kretanju koje imaju lica sa oštećenim vidom. Lokalna zajednica nastoji da kroz rad na arhitektonska rješenja riješi prilaze, trotoare, parkinge, pješačke prilaze, da omoguće olakšan pristup invalidnim licima i slijepim i drugim. Međutim, ni samo to problem koje njih tište, postoje nesavjesni vozači koji ostavljaju svoje vozila na trotoarima, pješačkim prilazima ispred nekih ustanova koje ne mogućavaju njima pristup. Međutim, u narednom problemu, u narednim vremenu sigurno možemo dati i posvijeti tome pažnju da bi se takve pojave zaustavile. Obilježavanju dana Bijelog štapa u Derventi pristuvali su i predstavnice udruženja slijepih iz Prnjavora i Srbca.